Test brzine gumenjaka Manta 550 francuskog proizvođača Promarine odradili smo s motorom Suzuki 115, što je snagom gornja granica predviđena za ovaj model. Do 2700 okretaja brzina mu raste ujednačeno tromo i doseže oko 8 čvorova. S 3000 okretaja postiže 9 čvorova. Motor se započne rasterećivati, podigne okretaje na 3500, a brzina mu se udvostruči. Daljnim podizanjem okretaja ponovo raste proporcionalno, ali sada znatno većim korakom. Na 5000 okretaja postigli smo maksimalnih 30 čvorova. Ono što nas je stvarno iznenadilo kod gumenjaka Manta 550 je način i vrijeme ubrzanja. Punu snagu postigne tek nešto više od 10 sekundi i to bez značajnijeg trzaja, podizanja pramca ili posrtanja. Da li je profil siluete Mante bila ideja vodilja iz koje se plovilo razvilo ili je oblik dovršenog plovila asocirao proizvođača na siluetu Mante, nije bitno. Ali je ta poveznica očita, naročito kad je gumenjak izveden u ovoj crno-bijeloj kombinaciji. Još jedna zanimljivost vezana je za gumenjak Manta 550, a to je što područje gdje se gumenjak proizvodi, pokrajina Bretagne, nedaleko od zaljeva Morbihan. U tom zaštićenom zaljevu veliki se neugodni val razvije samo za vrijeme nevremena, a izvan zaljeva je Atlantik, tako da je pretpostavka da su gumenjaci Manta testirani upravo u uvjetima koji vladaju u ovom području.